dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, pristupe Isusu farizeji, pa da ga iskušaju, kažu: je li dopušteno otpustiti ženu s kojeg god razloga? On odgovori: zar niste čitali? Stvoritelj od početka muško i žensko stvori ih i reče: stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu, i dvoje njih bit će jedno tijelo. Tako više nisu dvoje, nego jedno tijelo. Što dakle Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Kažu mu: zašto onda Mojsije zapovjedi dati otpusno pismo i otpustiti? Odgovori im: zbog tvrdoće srca vašega dopusti vam Mojsije otpustiti žene, ali od početka ne bijaše tako. A ja vam kažem, tko otpusti svoju ženu, osim zbog bludništva, pa se oženi drugom, čini preljub. Kažu mu učenici: ako je tako između muža i žene, bolje je ne ženiti se. A on im reče: ne shvaćaju toga svi, nego samo oni kojima je dano. Doista, ima za ženitbu nesposobnih koji se takvi iz utrobe materi ne rodiše. Ima nesposobnih koje ljudi onesposobiše, a ima nesposobnih koji sami sebe onesposobiše poradi kraljevstva nebeskoga. Tko može shvatiti, neka shvati. Blagoslovljen budi Bog, dragi brate i još draža sestro. U današnjem evanđelju imamo jednu zanimljivu situaciju. Farizeji dolaze s jednim pitanjem, ali s pitanjem da Isusa isprovociraju ili još bolje iskušaju, odnosno stave u zamku. Znači, oni postavljaju jedno pitanje koje, vidi čuda, i dan danas je aktualno i, ajmo to tako reći, ne do kraja odlučeno, budući da se i danas vode velike rasprave, bez obzira da li je smislene ili nesmislene, ali recimo da to da kao društvo nismo našli nekakvo valjano rješenje koje bi sve zadovoljilo, i oni pokušavaju Isusa u to uvući, ne bi li ga stvorili probleme. Postoje jednostavno neke stvari koje te mogu diskreditirati u društvu bez tvoje krivnje. I oni pokušavaju Isusa uvući u jednu takvu situaciju. No, međutim, Isus prihvaća izazov, ne njihov, nego prihvaća taj izazov takve situacije da i kroz to nešto nauči, da i kroz to posvjedoči Božju ljubav i Božji plan. I zanimljiva je njegova metodologija. Metodologija je takva da se vraća na početak. I to nije jedini put u evanđelju da nam to Gospodin savjetuje. Znači, kada se pred njega stavlja jedna situacija, kao što je u ovom evanđelju razvod braka, da li je to moguće, ne, pod kojim uvjetima, što Isusov savjet? Nije samo on kaže može, ne može. Nego Isus kaže, gledaj kako je bilo na početku. Kakav je bio Božji plan od postanka svijeta? Pokušajmo to možda prebaciti na svoj život i reći, ok, neka druga stvar koja možda, evo, ne ide najbolje u mome životu. Kakav je bio onaj početni plan? Kako je to Bog bio zamislio? Da li je možda neka greška u tome da ja ne slijedim onako dobro Božji plan kako je on to zamislio? Jer nije Božji plan samo udaj se za toga, oženi se tom osobom. Nego Božji plan je puno više od toga. Ok, kad ste zajedno, gradite obitelj, gradite vaše zajedništvo, izgrađujte tu ljubav, upotpunjujte se, dopunjujte se, budite potpora, budite utjeha, budite svjetlo ovome svijetu kroz ono što god činili. Nemojmo zaboraviti na taj temelj te ljubavi. Jer smatram da upravo tu dolazi do i rastave braka i do padova u nekakvim planovima, uništenja velikih zgrada i projekata, kada se zaboravi koji su njegovi stvarni temelji. Koji je stvarni temelj ovoga svijeta? A to je ljubav Božja. Dragi brate i još draža sestro, neka ti ne bude teško danas možda posvetiti nekoliko trenutaka da prokopaš u svome srcu, u svojoj povijesti,
koji su to trenuci u kojima je Božja riječ dotakla tvoje srce i postavila neke temelje? I zapitaj se, da li i danas živiš u skladu s tim temeljima, s tim prvim, onim najjačim pozivom koji se naziva prva ljubav. Neka te u tome prati zagovor Blažene Djevice Marije i svih svetih, naravno, svih zaštitnika. I doživi Isusa.